Galenika Fitofarmacija preporučuje. Sadnja je obavljena negde oko 25. aprila. Što se tiče problema oko bolesti i štetočina, najveći problem je bila siva trulež i bile su zemljišne bolesti tipa verticilium i fusarium. Što se tiče insekata, tu je najveći problem bila grinja, baštanski pauk, tetranihus, kao i južnoamerički moljac paradajza, tuta absoluta. Međutim, u saradnji sa Galenikom fitofarmacijom primenili smo najsavremenija sredstva. Za grinju smo primenili faros, što se tiče tute absolute, tu smo primenili triton, onda smo primenili zemljišne insekticide, Galation Ultra i Tekton, kao i pustali smo kroz sistem kap po kap galofungin za verticilium u kombinaciji sa vodotopivim đubrivom, kao i promesu. Uspeli smo znači, da uradimo punu agrotehniku, što se iz datog vidi, i da dobijemo maksimalni prinos, a što se tiče štetočina i bolesti, to smo sve držali pod kontrolom zahvaljujući preparatima Galenike Fitofarmacije. Dali su izuzetne efekte, galofungin kroz sistem i promesa kroz sistem kap po kap. Faros je dao kao novi preparat za tetranihidne grinje i preparati za južnoameričkog moljca paradajza, triton. Izuzetnu efikasnost je pokazao da držimo štetočine pod kontrolom. Njihov stručni tim je uvek dostupan, izuzetna saradnja. Njihovi preparati, kao i đubriva, su jako pouzdani i daju rezultate, konkretno ovde kod nas u praksi. Da bi i proizvođač na kraju imao neku dobit, što se tiče cene i kvaliteta, jako su prihvatljivi. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.